Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić preminuo je u UKC-u Republike Srpske u 64. godini od posledice zaraze virusom korona. Iz UKC-a je saopšteno da je Mićić nakon višesedmične borbe preminuo danas u 12:05. Njemu je 26. novembra potvrđeno prisustvo virusa korona, a zbog teže kliničke slike prebačen je na UKC Republike Srpske i 2. decembra priključen je na respirator. Brojni zvaničnici iz Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Srbije uputili su telegrame saučešća povodom Mićićeve smrti, a 23., 24. i 25. decembar proglašeni su danima žalosti na području grada Bijeljina. Mićo Mićić je rođen 6.9.1956. godine u Bijeljini. Osnovnu školu je završio u Gradcu i Crnjelovu, a srednju tehničku školu u Bijeljini. Fakultet za fizičku kulturu završio je 1981. godine u Sarajevu. Od 1981. do 1996. godine radio je kao profesor u Srednjoškolskom centru u Kalesiji i Srednjoj tehničkoj školi Mihajlo Pupin u Bijeljini. U administrativnoj službi opštine Bijeljina počeo je da radi 1996. godine na dužnosti načelnika odeljenja za boračko-invalidsku i civilnu zaštitu i tu dužnost je obavljao do 2000. godine. Od 2000. godine bio je ministar za izbeglice i raseljena lica u vladi Republike Srpske, a od 2003. godine ministar rada i boračko-invalidske zaštite. Na lokalnim izborima 2005. izabran je za načelnika opštine Bijeljina i na ovu dužnost je reizabran 2008. godine. 4 godine kasnije izabran je za prvog gradonačelnika u istoriji Bijeljine. 2016. godine izabran je za 2. gradonačelnički mandat, odnosno 4. mandat prvog čoveka lokalne samouprave. 2013. godine načelnici i gradonačelnici opštine i gradova Republike Srpske izabrali su ga za predsjednika Saveza opština i gradova Republike Srpske. Od sredine 2017. do sredine 2018. godine bio je na čelu mreže asocijacija lokalnih uprava Jugoistočne Evrope. Gradonačelnik Mićić je nosilac ordena Svetog Save prvog i drugog reda koji dodeljuje Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve. Među ostalim priznanjima dodeljenim gradonačelniku Mićiću izdvajaju se dve titule. Najmenadžer Bosne i Hercegovine u oblasti lokalne uprave za 2008. i 2012. godinu, za kako je navedeno u obrazloženju, izvanredan dugogodišnji doprinos razvoju opštine Bijeljina, stvaranje povoljnih uslova za razvoj biznisa i bolji život građana. Evropski pokret u BiH mu je dodelio priznanje Evropski načelnik Republike Srpske 2012. godine. Dobitnik je i visokog priznanja Zlatna plaketa, lider lokalne samouprave decenije, kojemu je 2012. godine dodelila Internacionalna liga humanista Liga za mir. Živeo je u Bijeljini sa suprugom, otac je 3 dece.